Pravo na stipendiranje imaju sportisti koji su kategorisani u skladu sa zakonom i nacionalnom kategorizacijom sportista, a posebno kao perspektivni sportisti, osim vrhunskih sportista i sportista sa posebnim zaslugama. Kandidat za dodelu stipendije mora da ispunjava sljedeće uslove. Da ima prebivalište ili boravište na teritoriji grada Kruševca najmanje tri godine. Da je član sportske organizacije čije je sedište na teritoriji grada Kruševca. Da nije korisnik stipendije po drugom osnovu. Da nije u radnom odnosu. Da ne ima profesionalni ugovor sa sportskom organizacijem. I da ne ima više od 21 godinu. Pravo na stipendiranje sredstvima i iz budžetskih sredstava grada Kruševca preko Sportskog saveza grada Kruševca osvajajuće. Uvaruju i nekategorisani sportisti pod sljedećim uslovima. Potrebna je da u godini koja prethodi godini podnošenja prijave ispunavnjava sljedeće uslove. Da je reprezentativac u svojoj kategoriji sa nastupom za nacionalnu selekciju, da je na zvaničnim prvenstvima ili kupovima Republike Srbije ili na zvaničnim međunarodnim takmičanjima je jedno od prva tri mesta u prvoj kategoriji sportova, jedno od prva dva mesta u drugoj kategoriji sportova ili prvo mesto u trećoj ili četvrtoj kategoriji sporta sportova po kategorizaciji Sportskog saveza Srbije, da nema više od 21 godinu. Ovlašćeni predlagači kandidata za sportske stipendije svoje predloge dostavljaju popunjavanjem obrazca za prijevu kandidata za sportsku stipendiju i dostavljanjem prateće dokumentacije javnog poziva. Uz popunjeni i pečatiran obrazac prilaže se sljedeća prateća dokumentacija. Uverenje policijske uprave Kruževac o prijavi prebivališta, fotokopija lične karte kandidata, fotokopija zdravstvene knjižice kandidata, fotokopija diploma i zvaničnih priznanja o navedenim postignutim sportskim rezultatima kandidata, potvrda Nacionalnog granskog saveza o članstvu kandidata u navedenoj sportskoj organizaciji, navedenim sportskim rezultatima i potvrda da nema zaključen profesionalni ugovor. Rok za dostavljanje dokumentacije javnog poziva Sporskog saveza grada Kruševca za dodelu sporskih stipendija za 2023. godinu je najkasnije do 13. marta.